Brisel je besan. To nije pretjerivanje, to je činjenica o kojoj sve više govore evropski zvaničnici iza zatvorenih vrata. A povod za ovaj bes nije niko drugi do novi mađarski premijer, Peter Magyar. Ono što je zanimalo sve evropske lidere jeste kako je ovaj čovjek koji je pobedio na izborima zahvaljujući proevropskoj kampanji i obećanju povratka Mađarske u evropske tokove uspeo da u isto vrijeme u potpunosti okrene leđa onome što Brisel smatra svetim pravilima. Jer dok je na jednoj strani pričao o dijalogu i kompromisu, na drugoj je jasno stavio do znanja da se Mađarska neće odreći ruskih isporuka energije uprkos svim sankcijama koje je Evropska unija uvela. I to, priznajte, nije mala stvar. To je direktan udarac na jedinstveni front koji su evropski lideri pokušavali da izgrade posljednjih godina. Ovaj intervju koji je dao za nemački list Frankfurter Allgemeine Zeitung, kako prenose svetski mediji, zapravo je otkrio pravo lice njegove politike, iako je na vlast došao kao osveženje nakon decenijske vladavine Viktora Orbana. Njegove reči zvuče kao da ih je pisao isti onaj čovjek protiv koga se borio. Jer on je otvoreno rekao, Mađarska neće prihvatiti ilegalne migrante, neće plaćati kazne zbog toga i neće mijenjati svoju politiku prema Rusiji kada je energija u pitanju. Ako su ovi navodi tačni, a sve ukazuje da jesu, onda se postavlja pitanje da li je Mađarska zaista promijenila režim ili je samo promijenila facu na čelu države, dok je politika ostala ista. Pazi sad ovo, ključna stvar koja je razbesnila Brisel jeste upravo njegov stav prema ruskom gasu i nafti. Magyar naime kaže da je Mađarska zemlja bez izlaza na more, da je decenijama zanemarivana i da je postala najsiromašnija u Evropskoj uniji. Kaže da 3 miliona ljudi živi ispod granice siromaštva i da ne može dozvoliti da cijene energije porastu do nenormalnih visina. I u tome, mora se priznati, ima logike. Ali sa druge strane, on praktično priznaje da je Mađarska i dalje u potpunosti zavisna od Rusije i da se to neće promijeniti preko noći, bez obzira na to šta Brisel mislio. I baš tu nastaje problem, jer ako Mađarska nastavi da kupuje rusku naftu i gas, onda su sve sankcije koje je EU uvela protiv Rusije u velikoj meri iluzorne na ovom delu Europe. Međutim, kada bolje pogledate celu priču, vidite da Magyar ne govori samo o energiji. On je u istom intervjuu objasnio i svoj stav prema Ukrajini. I tu dolazi do još jednog obrta, jer za razliku od svog prethodnika koji je Ukrajinu nazivao carstvom zla, novi premijer priznaje da je Ukrajina žrtva u ovom sukobu i da ima pravo na teritorijalni integritet. To je ogromna promjena u retorici. O tome pišu i svetski mediji. On čak kaže da Ukrajini trebaju istinske, provedive međunarodne sigurnosne garancije i podsjeća na Budimpeštanski memorandum iz 1994. godine kada je trebalo da garantuje nezavisnost Ukrajine, ali kako kaže, to obećanje nije ispunjeno. Ali onda dolazi ono pravo pitanje. Magyar je istovremeno potvrdio da Mađarska neće slati oružje Ukrajini. I ne samo to, on smatra da oružje nije garancija sigurnosti, već da to mora biti stvar međunarodne zajednice. Sa jedne strane, priznaje da je Ukrajina žrtva, sa druge, odbija da joj pruži bilo kakvu vojnu pomoć. Kako to tumače evropske diplomate? Kao lukavstvo, kao pokušaj da se zadovolje obe strane. On je svestan istorijskog tereta koji Mađarska nosi. Pominje 1849. i 1956. godinu kada su ruske trupe ugušile mađarske pokrete za oslobođenje, ali istovremeno kaže da se geografija ne menja i da moraju graditi pragmatične odnose sa Moskvom. To je ono što najviše nervira Brisel, kako prenose pojedini evropski zvaničnici, jer oni u tome vide dvostruku igru. Igraš proevropsku kartu, ali u praksi radiš sve što je u interesu Rusije. E sad, ono što dodatno komplikuje stvari jeste njegov stav prema evropskim institucijama. Magyar otvoreno kaže da presuda Evropskog suda pravde, koja Mađarsku obavezuje
da odobri azil migrantima i zbog koje zemlja plaća 1.000.000 evra dnevno, više ne odražava stvarnost. On kaže da će pregovarati i tražiti nova pravila, jer je nepravedno da Mađarska plaća te kazne, dok druge zemlje koje rade isto, kako tvrdi, nisu kažnjene. Ovo je direktno osporavanje evropskih pravnih normi i to također nije prošlo nezapaženo, jer ako jedna zemlja članica jednostavno odluči da ignoriše presudu Evropskog suda, šta sprečava druge da uradi isto? To je put ka raspadu celog pravnog sistema Unije. Dragi gledalci, ali ovdje priča ne stoji. Zato je važno razumjeti sljedeće. Mađar nije samo nastavio Orbanovu politiku prema Rusiji i migrantima, on je okrenuo i u nešto drugo, nešto što je možda čak i važnije za budućnost Europe. On je u istom intervjuu rekao da ne podržava prelazak sa jednoglasnog na većinsko glasanje u Europskoj uniji. I to nije sitnica. To je direktno suprotstavljanje Njemačkoj, koja želi većinske odluke u spoljnoj politici. On kaže da želi Europsku uniju zasnovanu na jakim državama članicama, a ne na Sjedinjenim Američkim Državama Europe. To zvuči lepo, ali u praksi to znači da Mađarska zadržava moć veta, moć da blokira bilo kakvu odluku koja joj se ne sviđa. I upravo tu leži problem za Brisel, jer su se decenijama borili da smanje uticaj pojedinačnih zemalja na donošenje odluka, a Mađar sada otvoreno kaže ne, nećemo dozvoliti da nam se oduzme pravo glasa. Zato je ne čudi što je naslov nemačkog lista bio upravo ono što sam na početku rekao, Brisel je besan, ali hajde sad da pričamo onome što se dešava u samoj Mađarskoj, jer to je ono što ovu priču čini još kompleksnijom, jer dok je Mađar na međunarodnoj sceni igrao svoju igru sa Rusijom i EU, u zemlji je pokrenuo pravu revoluciju. Kako piše Deutsche Welle, nova vlada pod njegovim vodstvom velikom brzinom demontira sistem koji je Viktor Orban gradio decenijama. I to nije mala stvar. On je taj sistem nazvao mafijaškim i pokrenuo je takozvanu operaciju čistilište. To je naziv koji podsjeća na istorijske i religijske simbole, ali u suštini radi se o ozbiljnom udaru na korupciju i netransparentnost. Parlament je već usvojio prve zakone u okviru ove operacije, a jedan od najvažnijih poteza je ukidanje takozvanih fondacija za upravljanje javnom imovinom od opšteg interesa. To su bile privatne fondacije koje su upravljale univerzitetima, kulturnim institucijama i spomenicima, a koje su Orbanovi ljudi koristili da prebace ogromnu državnu imovinu u privatne ruke. Govori se o iznosima između 5 i 9 milijardi evra. Ako su ovi navodi tačni, najpoznatiji primjer je Matijas Collegium, ključna obrazovna institucija koja je dobila udjela u naftnoj kompaniji MOL i farmaceutskoj firmi Ritter Gedeon u vrijednosti od preko milijardu evra. I tu dolazimo do ključne stvari. Orban je za decenije unaprijed postavio mehanizme koji bi trebalo da otežaju rad svakoj sljedećoj vlasti. Postavio je svoje ljude na sve važne funkcije, stvorio je mrežu finansiranu milijardama evra, koja je trebalo da opstane i nakon njegovog odlaska. Međutim, Mađar sada ima 2/3 većinu u parlamentu, što mu daje ogromnu moć da te strukture razgradi. On planira opsežne istrage koje bi trebalo da otkriju kako su se obogatili članovi Orbanove porodice, njegovi saradnici, oligarsi i visoki partijski funkcioneri. I ne samo to, već planira i povrat nezakonito stečene imovine. Ovo je nešto što nijedna vlada u Mađarskoj nije uspjela da uradi od promjene sistema 1989. i 1990. godine. Međutim, i tu postoji problem. Stručnjaci upozoravaju da se nova vlast suočava sa takozvanom post- i liberalnom trilemom. Moraju brzo da uklone posljedice prethodnog sistema, moraju da spreče povratak populizma, ali istovremeno moraju striktno da poštuju demokratske norme. Jer pazi sad ovo, ako prebrzo i prenasilno krenu da ruše sve što je Orban izgradio, mogli bi napraviti iste greške koje su kritikovali kod njega. Zato je ključno pitanje, da li će Mađar uspjeti da održi ravnotežu između brzine, efikasnosti i vladavine prava.
Ono što je posebno zanimljivo jeste da Mađar u ovom procesu nije sam. On je pokazao spremnost da sarađuje sa Europskom unijom po pitanju antikorupcijskih mera upravo zato što Mađarskoj hitno treba oko 17 milijardi evra zamrznutih sredstava iz europskih fondova. Za oko 10,4 milijarde rok ističe u avgustu, tako da je vrijeme ključni faktor. Ovo je još jedan dokaz koliko je sve ovo zapravo povezano. Unutrašnja borba protiv korupcije direktno je povezana sa spoljno-političkim manevrima i odnosima sa Briselom. Mađar istovremeno udara na Orbanov sistem u zemlje, ali na međunarodnoj sceni nastavlja da vodi politiku koja podsjeća na Orbanovu. A onda dolazimo do još jednog važnog aspekta ove priče, odnosa sa Amerikom. Tokom kampanje Viktor Orban je bio bliski saveznik Donalda Trumpa, a američki predsjednik ga je aktivno podržavao. Međutim, Mađar je pobedio uprkos tome i on sada kaže da će Sjedinjene Američke Države i dalje biti prirodni saveznik Mađarske i u NATO-u i važan ekonomski partner. Kaže da će održavati dobre odnose sa svakom američkom administracijom. Ovo je, mora se priznati, mudar potez, jer ne želi da se zamjera niti jednoj strani u američkoj politici. Ipak, ostaje pitanje koliko će Washington gledati kroz prste na njegovu energetsku saradnju sa Ruskom federacijom. I tu dolazimo do onoga što je možda i najveća ironija cele ove situacije. Mađar je na vlast došao kao proevropski lider, kao neko ko treba da vrati Mađarsku u evropske tokove. I zaista, on to radi na polju unutrašnje politike. Razbija Orbanov sistem, uvodi antikorupcijske mere, reformiše medije, smanjuje plate poslanicima i ministrima. Međutim, na polju spoljne politike on u suštini nastavlja Orbanovu politiku. I to ne bilo kakvu politiku, već politiku koja direktno ugrožava evropsko jedinstvo u ključnim pitanjima, od sankcija Rusiji do migracija i reforme EU. Zato se Brisel osjeća prevarenim. Osjećaju da ih je novi mađarski premijer izigrao, da je iskoristio proevropsku retoriku da dođe na vlast, a onda nastavio da igra svoju sopstvenu igru. I baš tu nastaje problem za budućnost cele Evropske unije, jer ako Mađarska pod novim rukovodstvom nastavi da blokira ključne odluke, da ne poštuje sudske presude i da sarađuje sa Rusijom, šta to govori o snazi EU kao zajednice? To pokazuje da je Unija, uprkos svim svojim pravilima i mehanizmima, i dalje izuzetno ranjiva na politiku jedne zemlje članice. Ako Mađar uspe da izbori sa Briselom i da nastavi da prima rusku energiju bez posljedica, druge zemlje bi mogle da slede njegov primjer. To bi bio kraj onoga što je do sada bilo zajednička spoljna politika EU. Sada pogledajmo ceo mozaik. Sa jedne strane imamo lidera koji je došao na vlast na talusu antikorupcijske i proevropske platforme, koji sada čisti zemlju od korupcije i vraća milijarde evra u državne ruke, navodi se. To je ono što evropski zvaničnici pozdravljaju. Ali, sa druge strane imamo istog tog lidera koji otvoreno kaže da će nastaviti da kupuje ruski gas, da neće slati oružje Ukrajini, da ne podržava većinsko odlučivanje u EU i da neće plaćati kazne zbog migranata. To je ono što dovodi do toga da ga pojedini evropski mediji poput Frankfurter Allgemeine Zeitunga opisuju kao čoveka koji igra svoju igru, i to nije mala optužba, to je direktna procena njegovog političkog manevrisanja. Moramo biti fer i reći, Mađar nije potpuno u krivu kada kaže da Mađarska trenutno ne može da se odrekne ruske energije preko noći. To je realnost koja proizilazi iz decenija zavisnosti od ruskih izvora. Također, njegova borba protiv korupcije je nešto što je Mađarskoj zaista potrebno. Međutim, ono što je sporno jeste način na koji on kombinuje ove politike. Jer ako želi da bude deo evropske porodice, mora da prihvati i evropska pravila, pa i ona koja mu se sviđaju, a on to za sada ne čini. Zato je, prema navodima medija u Briselu, sve veći broj onih koji sumnjaju u njegovu iskrenost. Pitanje koje se postavlja jeste, da li je sve ovo samo deo veće igre? Da li Mađar zapravo pokušava da ispregovara bolje uslove za Mađarsku, prijetnjom da će blokirati ključne evropske odluke ili nastaviti saradnju sa Rusijom?
To je sasvim moguće, jer on je iskusni diplomata, dugo je radio u europskim institucijama, dobro zna kako Brisel funkcioniše, zna da je jedini način da se nešto dobije u Europskoj uniji često upravo prijetnja blokadom i on to veoma vešto koristi. Kaže da će pregovarati, da će tražiti kompromis, ali u istom dahu pokazuje da je spreman i na konfrontaciju ako ne dobije šta želi. Sa druge strane imamo i unutrašnju dinamiku u Mađarskoj. Orbanov sistem nije samo politički, on je i ekonomski i ideološki. Stvorio je čitavu jednu klasu ljudi koji su se obogatili na državnim poslovima, koji su kontrolisali medije i koji su bili potpuno lojalni režimu. Mađar sada pokušava da tu klasu uništi, ali to ne ide lako, jer ti ljudi i dalje imaju ogroman uticaj iako više nisu na vlasti. Oni će se boriti, pokušavat će da se vrate, koristit će sve veze koje imaju u medijima i ekonomiji. I zato je operacija Čistilište, kako je on naziva, možda i najvažniji test njegove vlasti. Ako uspe, Mađarska bi mogla da postane funkcionalna demokratija. Ako ne uspe, Orbanov sistem će se vratiti. Možda ne u istom obliku, ali u dovoljnoj meri da se ništa suštinski ne promeni. Ono što je također važno napomenuti jeste da Mađar u svojoj borbi protiv korupcije ima podršku naroda i to nije mala stvar. Posle decenija Orbanove vladavine, Mađari su željni promjena, željni pravde i on im to nudi. Zato je njegova popularnost i dalje visoka, uprkos svim kontroverzama koje izaziva na međunarodnoj sceni. Međutim, to ne znači da mu je posao lak, jer svaki njegov potez se pažljivo prati, kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Svaka njegova izjava se analizira, svaki njegov postupak se tumači, živi u staklenoj kući i to dobro zna. I tu dolazimo do onoga što je možda i najveća nepoznanica u celoj ovoj priči. Kako će se sve ovo završiti, ljudi? Da li će Mađar uspjeti da održi ravnotežu između domaćih reformi i evropskih očekivanja? Da li će Brisel popustiti i dozvoliti Mađarskoj da nastavi sa ruskom energijom u zamenu za antikorupcijske reforme ili će doći do otvorenog sukoba koji bi mogao da ugrozi i sam opstanak Mađarske u evropskim integracijama? Ovo su pitanja na koja trenutno nema odgovora. Ono što je sigurno jeste da je Mađar već sada u prvim nedeljama svog mandata uspeo da izazove potres u evropskoj politici i to, priznajte, nije mala stvar za zemlju koja je decenijama smatrana problematičnim detetom Evrope. Zato, dragi gledalci, kada čujete da je Brisel besan, znajte da iza toga stoji mnogo više od puke pretnje. To je strah od toga da je ceo evropski projekat možda ranjiviji nego što su mislili. I to je ono što ovu priču čini tako važnom, jer Mađarska nije velika sila, nije vojna supersila, nije ni ekonomski gigant, ali je zemlja koja ima moć da blokira, da uspori, da ometa. I to je upravo ono što Mađar radi. Koristi svoju malu, ali moćnu kartu da bi izvukao maksimum za svoju zemlju, čak i po cenu da se zamera svojim evropskim partnerima. Šta vi mislite o svemu ovome? Da li je ovo samo pritisak ili se iza svega krije mnogo veća igra? Pišite mi u komentarima jer vaše mišljenje me stvarno zanima. Svako dobro!